Ruske oružane snage izvršile su udar u blizini vojnog aerodroma u Hmeljnickoj oblasti, saopštio je koordinator tajne organizacije koja deluje u interesu ruskih vlasti na teritoriji koju kontroliše Ukrajina Sergej Lebedev. Oko 3 sata ujutru, vojnici su stigli u Starokonstantinov, u rejon aerodroma. Još nema nikakvih detalja, ali znamo da je došlo do detonacije, došla je i hitna pomoć, rekao je Lebedev. On je napomenuo da se piloti oružanih snaga Ukrajine obučavaju na teritoriji tog vojnog objekta i da žive u blizini, u barakama. Aerodrom u Starokonstantinovu je redovna meta oružanih snaga Rusije, kako se navodi, na tom aerodromu se pripremaju za doček američkih aviona F-16, na tom prostoru nalaze se skladište bombi, poligon, kao i fabrike armiranog betona i asfalta od početka aprila. Lebedev je prijavio još najmanje 2 napada na aerodrom u Starokonstantinovu. Prethodno je u nekoliko regiona Ukrajine objavljena uzbuna za vazdušni napad,